Istraživala sam neke detalje u vezi neobičnih bitaka koje se vode na tabli sačinjenoj od 64 polja. Naravno, svi znamo da je riječ o šahu i da je to jedna cijenjena intelektualna igra. Međutim, da li ste znali da ovaj sport zahtjeva i fizičku izdržljivost? Pa vezano za to pitanje, ima mnogo dilema, naročito kod ljudi koji baš i nisu upoznati sa šahom kao sportom. Međutim, šah kao i svi drugi sportovi ima sve nivoe takmičenja, kako na svjetskom, evropskom i da kažem drugim kontinentima, tako imamo naravno i sistem takmičenja od republičkog, državnog. Samim tim, u okviru Svjetske šahovske federacije, koja broji blizu 190 članica, imamo jasno definisana i precizirana pravila za sva ta takmičenja. Tako da u principu između šaha i drugih sportova uopšte nema razlike, a možda zabunu jedino pravi to što se šah podvodi pod intelektualni sport, dok nekako kad kažemo sport, to se najčešće misli na neki fizički sport. Međutim, ono što svakako treba naglasiti jeste da se na vrhunskom profesionalnom nivou šah i ne može igrati bez jako dobre fizičke spreme, jer prosto šahovske partije mogu da traju i više od 5 sati, a da bi sjedili 5 sati i razmišljali, za to vam svakako treba jako dobra sprema, kako mentalna, tako i fizička. Kod šahista sam se uvijek pitala čemu služi onaj sat koji poslije svakog poteza dodiruju. Zbog čega je on toliko važan u igri? Šahovski sat je veoma važan dio, da kažem, uopšte šahovske partije, i on služi kako bi oba protivnika imala ograničeno, jasno definisano vrijeme za razmišljanje. Da se ne bi desilo da jedan protivnik mnogo više razmišlja u odnosu na drugog, znači uveden je šahovski sat, da bi se prosto i ograničilo vrijeme trajanja jedne partije, a samim tim i vrijeme trajanja jednog turnira. I to je mnogo ravnopravnije i na taj način, u ostalom kao i u drugim sportovima, imaju jasno definisane satnice i precizirana vremena trajanja jedne šahovske partije. Mogu reći da postoje u skladno vremenu trajanja partije, postoji brzopotezni šah, to su partije koje traju do 10 minuta po igraču, postoji ubrzani šah, te partije traju od 10 do sat vremena, i standardni šah, to su partije koje traju više od 60 minuta po igraču. Bila je ovo priča o šahu, jednoj sportskoj, ali prije svega intelektualnoj igri, u kojoj vječitu borbu biju crna i bijela vojska kako bi sačuvali svog kralja. I to bi bilo sve od mene za danas. Vidimo se za 7 dana, a ja nastavljam da tragam za novim odgovorima na vaša pitanja.